Inovaciona obuka u okviru projektnih aktivnosti inovacionog startup centra Stara Pazova, koji je odobren od Ministarstva kabineta za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovode ga zajedno opština Stara Pazova i regionalna razvojna agencija Srem, danas je bila posvećena radu i upotrebi savremenih plotera. Cilj ovakvih obuka je da se javnost podstakne na temu inovativnosti kako bi razvili svoje proizvode ili usluge. Ovom prilikom smo sa određenim brojem učenika koji su izrazili želju da vide prezentaciju plotera, došli da se učenici upoznaju, znači kako bi to izgledalo, znači eventualno sutra kad oni počnu da rade, ili eventualno, znači tu je bilo par učenika koji su izrazili želju da nastave školovanje kasnije na fakultetu, na arhitekturi i na grafičkom dizajnu. Tako da mislim da ova prezentacija zasigurno će im značiti, znači u budućem, da kažem, poslu. Radi upotreba štampanja na ploteru značajna je za građevinske, urbanističke, opštinske projekte. Ovdje smo animirali tri ciljne grupe. Prva ciljna grupa su ovi stanari startup centra, druga ciljna grupa su zaposleni u opštini, u opštinskoj upravi i šire. I onda smo mislili na treću grupu, a treća grupa je sama javnost i javna populacija, pa smo animirali srednje tehničku školu i Stare Pazove. Naredna obuka na temu 3D štampača i robotike biće realizovana uskoro, a zainteresovani polaznici informisati se mogu putem sajta inovacionog startup centra ili regionalne razvojne agencije Srem.